Pozdrav svima, u ovom videu radimo linearne funkcije. Data je linearna funkcija 4 minus 5b puta x plus 3y minus 6 da je jednako nuli, pri čemu je b element r. Odredi vrednost b tako da grafik date linearne funkcije bude paralelan grafiku linearne funkcije 9x plus 3y plus 2 da je jednako nuli. Za dobijenu vrednost b nacrte grafik date linearne funkcije i ispitaj njen tok. Dakle, funkcija koja nam je data je 4 minus 5. 5b, što množi x plus 3y minus 6 daje jednako nuli. I sa druge strane data nam je i njoj paralelna funkcija 9x plus 3y plus 2 daje jednako nuli. Da bi grafici funkcija bili paralelni, onda treba da imaju iste koeficijente pravca. Mi znamo da eksplicitan oblik funkcije glasi y je jednako k puta x plus n. Dakle, ovo k treba da bude isto i u jednoj i u drugoj funkciji da bi one bile paralelne. Ajmo prvo ovu ovdje funkciju da prebacimo u eksplicitni oblik, jer vidimo da je ovo implicitni oblik. Dakle, y treba da stoji na jednu stranu, a sve ostalo prebacujemo na drugu. Kad 9x prebacimo, bit će minus 9x i plus 2 kad prebacimo, bit će minus 2. I sad kažemo y je jednako, pa ćemo imati minus 9x minus 2, pa sve to kroz 3. I sad ćemo samo ovo rastaviti, dakle minus 9x kroz 3, znači pravimo dva razlomka i minus 2 trećine. I sad odavde imam da je y jednako, 3, 9 može da se skrati, dole 1, gore ostaje 3, pa će biti minus 3x minus 2 trećine. Odavde ja mogu da zaključim da je k jednako minus 3. Dobro, našli smo sad za jednu funkciju, sad se vraćamo na prvu i tražimo tu koliko iznosi k. Ovo je također implicitni oblik, dakle i ovo treba da se prebaci u eksplicitan oblik. Dakle, 3y ostavljamo na ovoj strani, a sve ostalo prebacujemo. Kad prebacujemo, menjamo i znak. Dakle, ovdje će sad biti minus, pa ćemo u zagradi staviti 4 minus 5b, pa puta x i minus 6 kad se prebaci, bit će plus 6. I sad samo y je jednako, minus u zagradi 4 minus 5b puta x, pa sve to kroz 3, plus 6 kroz 3. Dakle, ovdje smo odmah odvojili na dva razlomka da ne bi posebno pisali. I sad imamo y je jednako, ovdje 3 i 6 može da se skrati, ovdje ostaje 1, gore će ostati 2. I imat ću minus u zagradi 4 minus 5b, pa kroz 3, pa puta x i plus 2. Dakle, k će mi biti sve ovo ispred x. Dakle, ovdje je k, u stvari ovo minus, u zagradi 4 minus 5b kroz 3. I da bi ove dve funkcije bile paralelne, dakle, ovo mora da se izjednači. Pa ćemo imati da je minus 4 minus 5b kroz 3, jednako minus 3. Pošto imamo minus sa obe strane jednakosti, onda ćemo množiti sa minus 1 da bismo izgubili te minuse i dobit ćemo 4 minus 5b kroz 3 da je jednako minus 3. Da bi izgubila ovaj razlomak, množit ću opet celu jednačinu sa 3. I onda dobijem da je 4 minus 5b jednako, ovdje imamo minus, ovo je sad plus, pa će biti 3 puta 3, 9. I sad dobit ću da je minus 5b jednako 9 minus 4, odnosno minus 5b će biti jednako 5. I odavde se dobija da je b jednako 5 kroz minus 5, odnosno dobijemo da je b jednako minus 1. Dakle, odredili smo koliko iznosi parametar b. Sad to treba da zamenimo u početnoj funkciji. Zamenit ćemo u ovom eksplicitnom obliku. I onda ćemo dobiti traženu funkciju. Dakle, imamo da je y jednako minus 4 minus 5 puta. Dakle, rekli smo da nam je b minus 1. Pa zatvorimo zagradu kroz 3 puta x plus 2 prepisujemo. I imamo da je y jednako. Dakle, minus u zagradi 4. Ovdje minus i minus daju plus, pa će biti plus 5 kroz 3 puta x i plus 2. I odavde dobijem da je y jednako minus 9
trećina puta x plus 2. 3 i 9 se skrati, dole ostaje 1, gore 3 i konačan oblik funkcije će biti da je y jednako minus 3 puta x plus 2. Dakle, ovo je ta tražena funkcija za koju mi sada treba da nacrtamo grafik i da ispitamo njen tok. Dakle, uzimamo vrednosti za y i tražimo i uzimamo vrednosti za x i tražimo y. Dakle, možemo recimo minus 1, 0, 1. Ajmo da vidimo, ukoliko je x jednako minus 1, značimo minus 3 puta minus 1 pa plus 2. Odavde imamo da je to 3 plus 2, odnosno to će biti 5. Sad uzimamo 0 pa ćemo imati minus 3 puta 0 plus 2, odnosno imat ćemo 0 plus 2 što je jednako 2. I posljednja tačka, dakle minus 3 puta 1 plus 2, to će biti minus 3 plus 2 i dobijam minus 1. Dakle, imamo tri tačke i crtamo grafik. Dakle, prvo crtamo koordinatni sistem. Dakle, imamo y i imamo x osu. Ovdje su pozitivne vrednosti y ose, s obzirom da imamo tačku 5, ja ću ići samo do 6 i dole imamo samo minus 1, pa ćemo samo ovako staviti 3 ova broja i sad idemo pozitivne na x i negativne na x osi. I sad tražimo tačke. Dakle, imamo minus 1, 5, minus 1 na x-u, 5 na y-u. To će biti ova tačka ovdje. Zatim imamo 0, 2, 0 na x-u, 2 na y-u. Dakle, to je ovaj presek sa y-osom. I sad imamo 1 na x-u, minus 1 na y-u. To će biti ova tačka ovdje. Spajamo ove tri tačke i tako dobijamo traženi grafik. I sad treba da ispitamo tok. Dakle, prvo kažemo da je domen funkcije x element r. Dakle, funkcija će biti definisana za sve realne vrednosti broja x. Zatim imamo drugu tačku, to je nula funkcije. Dakle, gledamo gdje grafik seče x osu. Dakle, kad tražimo nulu funkcije, za y uzimamo vrednost nula. Dakle, naša funkcija je u stvari minus 3x plus 2, tako da će to u stvari biti da je 0 jednako minus 3x plus 2. Onda ću ovo 2 da prebacim na ovu drugu stranu, pa dobijem minus 2 jednako minus 3x i odavde dobijem da je x jednako 2 trećine. Dakle, to je u stvari ova tačka ovdje, dakle to je presek sa x osom. Dakle, ta tačka tu je u stvari 2 trećine. Idemo dalje, tražimo presek sa y osom. Dakle, to je neka treća tačka. Presek sa y osom, dakle, je uvek u stvari slobodan, slobodan član. Kad imamo funkciju y jednako k puta x plus n, onda će y biti jednako n. Dakle, presek će biti u toj tački. Nama je to u stvari broj 2. I možemo i da vidimo na grafiku da baš funkciju seče u toj tački 2. Dakle, kad gledate presek sa y osom, dakle, to je uvek ovaj slobodan član n. Ukoliko to ne možete da zapamtite, onda tražite tako što umjesto x-a, dakle, mi imamo minus 3, pa puta x, umjesto x pišemo 0, pa plus 2. Dakle, y će biti 0 plus 2, a to je naravno 2. Sljedeće što tražimo jeste znak funkcije, dakle, za koje vrednosti x je funkcija pozitivna, za koje je negativna. Kad pogledamo ovdje na slici, dakle, vidimo da je pozitivno u ovom gore delu, pošto su to pozitivne vrednosti, a to važi za vrednosti x, dakle, u ovim ovdje delovima. Zatim negativno će biti ovdje ispod, dakle, to je za ove vrednosti
x-a. Pa možemo da zapišemo da je, ukoliko je x element, dakle imamo od minus beskonačno pa do preseka sa x osom, a to smo rekli da je 2/3. Dakle, za taj slučaj y će biti veće od nule. I x element od 2/3 pa do plus beskonačno imamo da je y manje od nule. Ukoliko ne znate da čitate grafik, onda ovo jednostavno možete da odredite uz pomoć nejednačina. Kažete y će biti veće od nule kada? Pa kada je funkcija koja je data, to je minus 3x plus 2 veće od nule. I samo ovo rešimo, dakle minus 3x će biti veće od minus 2, x će biti sad, pošto imamo deljenje sa negativnim brojem, dakle okrećemo znak i pišemo 2/3. Isto tako, y će biti manje od nule kada je minus 3x plus 2 manje od nula, odnosno minus 3x manje od minus 2, odnosno x je manje od, odnosno okrećemo znak, pa će biti x je veće od 2/3. I poslednje što nam ostaje jeste da odredimo monotonost, odnosno da li je funkcija rastuća ili opadajuća. Sa grafika možemo da zaključimo da funkcija ide ovako, odnosno da je ona opadajuća. Ono što može takođe da vam pomogne pri odlučivanju da li je rastuća ili opadajuća jeste ovaj ugao ovde. Ukoliko je taj ugao tup, onda je opadajuća. Ukoliko je oštar, onda je rastuća. Mi vidimo da je ovde tup ugao, tako da je svakako opadajuća. Drugo po čemu možemo da zaključimo jeste po koeficijentu pravca. Ukoliko je on veći od nule, onda je funkcija rastuća. Ukoliko je manji od nule, onda je opadajuća. Nama je koeficijent, rekli smo, minus 3, tako da je to, dakle, manje od nule, pa je funkcija opadajuća. I ovim smo rešili ovaj zadatak. To je to, pozdrav!